Uvođenje sankcija trebalo je da posluži da se izvrši dodatni pritisak na Republiku Srpsku, izjavio je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Ističe da takav odnos zagovaraju Bošnjaci, a realizuju Amerikanci i predstavnici Njemačke, i dodao da se na isti način ponaša i opozicija u Srpskoj. Istakao je da je spreman da podnese žrtvu za odbranu njenih interesa i dodao da Srpska, za razliku od ranije, ima mnogo više prijatelja u svijetu i Evropi. Ako poštuju naš status u Bosni i Hercegovini, naravno da može da bude Bosna i Hercegovina. Ako ne poštuju naš status u Bosni i Hercegovini, onda ni mi nemamo pravo da ni obavezno da budemo u toj Bosni i Hercegovini. To je tako jednostavno. Danas vidimo da su stalno na sceni neke sankcije. Oni slavodobitno nešto Sarajevo pričaju o tom. Ja ću reći da u ovom trenutku preko 5 zemalja, članica Evropske unije, razumije ovdje daleko bolje situacije od više od razjarenih Njemaca koji iz zelenih tam, koji stalno pokušavaju nešto da nam se osvete kroz istoriju, i to treba posmatrati u kontekstu stradanja ovog naroda od Njemaca. Tako da on ne odustaje od nas da nas zavale u najgoru istorijski moguću situaciju.